U Babušnici u nedelju održan četvrti humanitarni turnir basket iz bloka koji je organizovala humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Učestvovalo je 8 ekipa, dok su se za takmičenje u brzom šutiranju trojki prijavila čak 34 igrača. Prvo mesto u ekipnoj konkurenciji osvojila ekipa Old School u sastavu Dušan Krstić, Luka Cvetković, Aleksa Vidanović i Mladen Ilić. Oni su u finalnom susretu bili bolji od ekipe Partizan 3x3. U meču za treće mesto ekipa Tabla je pobedila Diskont Spasić AN, dok je u brzom šutiranju trojki najbolji bio David Iskrenović sa 9 pogodaka. Tri prvoplasirane ekipe su nagrađene prigodnim medaljama organizaciji Srbi za Srbe. Ovogodišnji turnir pratio je veliki broj gledalaca. Prikupljeno je preko 63.000 dinara. Saviznos je uplaćen na račun ove humanitarne organizacije za pomoć srpskim porodicama sa više dece koja su slabijeg materijalnog statusa.